A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Hvala i zahvala pripada Allahu dželešanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam neka na Allahovog poslanika i miljenika Resula Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Mreža mladih muftijstva Zeničkog je tokom Mubarek mjeseca Ramazana organizirala nagradni kviz pod nazivom Okrilju Kur'ana i kao što smo naveli u propozicijama kviza, danas, dakle 3. maja 2023. godine, odnosno 13. ševala 1444. godine po hidžri, izvlačimo dobitnike nagrada. Nagradni fond ramazanskog kviza u Okrilju Kur'ana je 300 konvertibilnih maraka podijeljenih na način da je nagrada za 3. mjesto u iznosu od 50 konvertibilnih maraka, nagrada za 2. mjesto je iznos od 100 konvertibilnih maraka i nagrada za 1. mjesto je iznos od 150 konvertibilnih maraka. Nagrade ćemo izvlačiti na način da ćemo prvo izvući nagradu za 3. mjesto, zatim za 2. mjesto i na koncu nagradu za osvojeno 1. mjesto. Nakon što izvučemo jednog od dobitnika pomenutih nagrada, provjerit ćemo ispravnost i tačnost odgovora. Tu će nam pomoći rukovodilac službe za ekonomske i pravne poslove muftijstva Zeničkog Adnan Husić i nakon utvrđenih tačnih odgovora pročitat ćemo ime dobitnika nagrade. U slučaju da jedan ili više odgovora izvučenog dobitnika budu pogrešni, nećemo pročitati ime učesnika, nego ćemo izvlačiti narednog dobitnika pomenute nagrade. Nakon što smo kazali nekoliko napomena vezano za ramazanski kviz, možemo pristupiti izvlačenju dobitnika nagrada. Dakle, prvo izvlačimo nagradu za 3. mjesto. Promiješat ćemo malo u našu improvizovanu kutiju sa vašim odgovorima. Adnane, izvoli. Nagradni kviz u Okrilju Kur'ana organizirali smo tokom posljednjih 10 dana mjeseca Ramazana na način da smo svaki dan objavljivali po jedno pitanje, što je u konačnici 10 pitanja i potrebno je dakle da svih 10 odgovora bude tačno kako bi učesnik dobio nagradu, u ovom slučaju za 3. mjesto. Dakle, dobitnica nagrade za 3. mjesto je Amina Okanović, Crkvice 40 72 hiljade Zenica. Amina, čestitamo. Sada izvlačimo nagradu za 2. mjesto u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. Adnane, izvoli. Ćemo morati izvlačiti drugu, pošto ovdje imamo jedan pogrešan odgovor. Dakle, u ovom slučaju dobitnik 2. nagrade je pogriješio prilikom slanja tačnih odgovora. Jedan odgovor nije tačan, dakle izvlačimo ponovo dobitnika 2. nagrade. Izvoli.
Dakle, u ovom slučaju svi su odgovori tačni. Dobitnik druge nagrade je Abdulkadir Kaknjo Štrosmajerova 61.72.000 Zenica. Abdulkadire, čestitamo. I na koncu izvlačimo i dobitnika prve nagrade u iznosu od 150 konvertibilnih maraka. Izvoli. Dakle, dobili smo i dobitnika prve nagrade nagradnog kviza kojeg smo organizirali u Ramazanu pod nazivom U okrilju Kur'ana, a to je Harun Zukić, Sarajevska 67.72.000 Zenica. Čestitamo, Harune. I na koncu da se zahvalimo svim aktivistima i članovima mreže mladih koji su učestvovali u ramazanskom kvizu pod nazivom Okrilju Kur'ana 2023. godine. Također, budite nam zdravi, veseli i pratite i dalje aktivnosti, projekte mreže mladih Muftijstva Zeničkog. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.